Direktor pozorišta Prijedor Zoren Baroš najavio je da će u zvaničnom takmičarskom programu 15. Međunarodnog festivala pozorišta Zlatna vila učestovati pet pozorišta. Teatar Kerempuh iz Zagreba sa predstavom bilježnica Robija K. Narodno pozorište iz Beograda sa balkanskim špijunom. Hrvatsko narodno kazalište Mostar sa Logorilijadom. Narodno pozorište iz Subotice sa zlom ženom. I narodno pozorište Republike Srpske iz Banja Luke sa komadom zločini kazna. U ovom trenutku je neizvjesno da li će festival biti u uh, naznačenom terminu od 20. do 26. aprila, zbog svega ovoga što se dešava, no mi radimo kao da će sve biti u redu. S tim što je juče organizacijski odbor festivala na nivou grada usvojio rezervni termin održavanja festivala, to je termin od 25. do 31. maja. Baroš dodaje da prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije eskalacija virusa korona traje između 7 i 9 nedjelja, pa je zaočekivati da bi termin krajem maja bio moguć ukoliko se stanje nesmiri ranije. Pred rezervaciju ulaznica za festival Zlatna vila građani mogu obaviti telefonom od ponedjeljka 16. marta do petka 3. aprila. Pred rezervacija važi samo za komplete ulaznica. Cijena kompleta za sedam predstava koja koje će prijedorska publika moći pogledati u vrijeme festivala je 60 konvertibilnih maraka što je zaista minimalno i popularno Nakon tog termina koji će biti završni termin za podizanje kompleta karata, ostatak ulaznica ići će u slobodnu prodaju po cijenama od po 12 konvertibilnih maraka za svaku predstavu, izuzev za predstavu Narodnog pozorišta iz Beograda, čija će cijena biti 15 km. Baroš je rekao da su veoma zadovoljni programom koji je za ovogodišnji festival selektovao Marko Misirača. Van konkurencije biće izvedene dvije predstave. Monodrama Zijaha Sokolović, lijevo desno glumac, te premijer na sile u vazduhu pozorište Prijedor. Ova manifestacija imaće i bogat prateći program sa književnim promocijama i izložbama. Žiri 15. Zlatne vile čine glumac i režisir Zijah Sokolović predsjednik, te članovi Željko Hubač iz Beograda i Tomislav Čadež iz Zagreba. Ukupan budžet festivala je 102.000 konvertibilnih maraka.